Dobro večer, pratite centralne vijesti BDC televizije, a večeras donosimo. Udruženje logoraša Brčko distrikt obilježilo 27. godišnjicu od otvaranja logora Luka. Pucnjava u Dizdaruši. Povećan broj migranata u Brčkom. Više od 3000 učesnika bit će prisutno na godišnjoj skupštini EBRDA. Protesti u Istanbulu zbog poništenja lokalnih izbora. Danas je u organizaciji Udruženja logoraša Brčko distrikta BiH, Udruženja porodica nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka i Hrvata Brčko i Udruženja za zaštitu i oporavak žrtava seksualnog nasilja Suza, u Muzeju logoraša BiH u Brčkom upriličeno obilježavanje 27. godišnjice od otvaranja koncentracionog logora Luka. Predsjednik Udruženja logoraša Brčko distrikta Džafer Deronjić je kazao da se doživljene strahote ne smiju zaboraviti radi onih koji su ovdje nedužni mučeni i ubijani, ali i zbog toga da se nikada i nikome više ne bi ponovile. Ja vam jedno kažem, mi samo kukamo na tužilaštvo. Ne radi tužilaštvo. A jedno je sigurno, ja imam bar takvih slučajeva, gdje svjedoci? Neće da pričaju. I kako će tužilaštvo sad naći počinioca zločina? Nikad ga neće naći, jer nema osnova. Prema nekim podacima, oko 120 ljudi mi tražimo, ne mi, traži institut. Gdje su i šta su, ne znam, ali pretpostavljam da je od tih 120 ljudi bar 80% bačeno u Savu. Biti zatvoreni za brave i šekujući smrt ili još gore mučenje, torturu i iživljavanje ostavlja neizbrisiv trag u svakom čovjeku, bez obzira koliko on jak bio. Proveo sam u logoru ukupno 100 dana. Ovdje sam bio u Luci mjesec dana, nešto oko 40 dana u Batkovićima. Utisci su, posjeća me na mnoge strašne stvari. Bilo je strašno. Luka, bio sam manje ovdje, kraće vrijeme, ali bilo je strašno. Bilo je ubijanja, premlaćivanja. I pričao sam to malo prije. Što je najužasnije, kad iz Luke izvedu nekog da ubiju, prvoga svega okrvave, pa ga onda ubiju. Pa čudi me kada ga izvede, što ga odmah ne ubiju, što ga mora masakrirati, pa ga onda ubije. To ne mogu nikako shvatiti i dan danas. Počast žrtvama su odali i pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a obilježavanje dana logoraša bila je izvrsna prilika da se progovori onima koji su zatvarali i mučili nevine ljude, te procesima koji se vode protiv njih. Logoraši tvrde da nisu zadovoljni jer im ni vrijeme kao ni pravosuđe ne idu na ruku. Jutros oko 3 sata i 30 minuta nepoznato lice ili više njih ispalilo je više hitaca na jednu kuću u naselju Dizdaruša. Povređenih na sreću nije bilo. Na kuću je bačena i ručna bomba, ali nije eksplodirala. Šef operativno-komunikacijskog centra policije Brčko distrikta BiH, Halid Emkić, izjavio je da je neposredno nakon tog događaja policiji slučaj prijavila žena koja stanuje u toj kući. Policija je izašla na lice mjesta kao i deminerski tim koji je pronašao i na licu mjesta uništio neeksplodiranu bombu. Slučaj je prijavljen dežurnom tužiocu tužilaštva Brčko distrikta BiH. Istraga je u toku. Broj ilegalnih migranata u Brčkom se svakodnevno povećava. U terenskom centru očekuju takav trend i u narednom periodu. Za sada migranti samo prolaze kroz Brčko. Broj ilegalnih migranata koji prolaze kroz Brčko znatno je povećan u odnosu na 2017. Tada ih je registrovano 21, a već sljedeće godine 140. Od početka ove godine do danas u terenskom centru Brčko registrovano je 40 migranata. Najveći broj, njih blizu 30, evidentirano je proteklog vikenda. Došli su, tvrde, iz Pakistana, Indije, Sirije, Libije, Afganistana. Svi navedeni, znači, imigranti koji su bili na prostoru Brčkog distrikta,
su izrazili namjeru za podnošenje zahtjeva za azil i takvim imigrantima mi smo uručili znači potvrde o izraženoj namjeri i iste uputili da se jave u azilantski centar u Trnovu, odnosno u Delijašu prema Sarajevu. Znači, obično ti ilegalni migranti autobusom, znači iz Brčkog, se prebacuju da li preko Tuzle ili direktno idu za Sarajevo. Mi nemamo potvrdnu informaciju. Povećan broj migranata zabrinuo je ljude u Crvenom krestu. Kažu, iako su migranti do sada samo u prolazu, ukoliko se odluče da ostanu, distrikt bi mogao biti u problemu sličnom kao Bihać. Neke velike mjere u smislu onog što se dešava u Bihaću, ukoliko bi se dešavalo nešto slično u Brčkom, Crveni krst ne može sam ulaziti u takve projekte, ne samo iz finansijskih razloga koji su, hajmo reći, jedan od bitnijih faktora, ali s druge strane postoje tu i razne odredbe, postoje zakoni, vlast se moraju tu uključiti, mora neko preuzeti rukovodeću ulogu. U Brčko dolaze uglavnom iz pravca Biljene. Incidenata nije bilo. Mi smo zadnji slučaj imali od 28 migranata koji su pronađeni na području Brezovog polja. Nismo zabilježili bilo kakve slučajeve u tom pravcu, dakle nismo zabilježili slučajeve da je došlo do narušavanja javnog reda i mira, odnosno krivičnih djela. Policijski službenici, kao što sam istakao, su u svim slučajima postupali u skladu sa zakonom. Pretpostavlja se da migranti ilegalno prelaze rijeku Drinu na području Zvornika i Biljene kako bi što prije došli do Evropske unije. Radi se uglavnom o muškarcima starosti od 18 do 35 godina. Putuju bez dokumenata i nadležnim službama često daju lažne lične podatke. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović obišao je lokacije u Sarajevu gdje će se u narednim danima održavati godišnja skupština Evropske banke za obnovu i razvoj. Potvrdio je da je sve spremno za početak ovog događaja na kojem će se okupiti gotovo 70 delegacija guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj, kao i mnogi poslovni ljudi iz 38 ekonomija s kojima sarađuje Evropska banka za obnovu i razvoj. Zvanično je prisutno više od 3.000 učesnika, kazao je Šarović. On je izrazio očekivanje da će se na ovom događaju Bosna i Hercegovina predstaviti u boljem svjetlu. Tome će, po njegovim riječima, pridonijeti veliki broj dešavanja na kojima će se govoriti o temama poput digitalizacije, tehnologije, zelenih gradova, migracija te srednjih i malih preduzeća. U nastavku ne propustite još vijesti iz Bosne i Hercegovine. Za kolektivnu dženazu u Potočarima 11. jula ove godine za sada su spremni posmrtni ostaci 20 žrtava, potvrdila je Emza Fazlić, glasnogovornica Instituta za nestale Bosne i Hercegovine. U identifikacionom centru Podrinje u Tuzli identificirano je još 35 žrtava za koje su porodice još uvijek nisu izjasnile da li ih žele ukopati u julu ove godine. Uglavnom se radi o nekompletnim posmrtnim ostacima, pa porodice čekaju da li će se naći i preostali dijelovi tijela žrtava ubijenih u Srebreničkom genocidu u julu 1995. godine. Smatra se da će broj žrtava koje će biti ukopane ove godine u mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari najvjerovatnije biti nešto veći od kolektivne dženaze u julu prošle godine. Mehanizam za međunarodne tribunale oglasio se povodom informacije o tome da se ratni zločinac Radovan Karadžić iz pritvorske jedinice u Hagu javio telefonskim putem na tribini održanoj u Podgorici. Karadžić se naime u subotu putem telefona obratio prisutnim na tribini organizovanoj u Podgorici, na kojoj je kao gost govorio također haški osuđenik Momčilo Krajišnik. U aktu koji je objavio mehanizam za međunarodne tribunale naložena je istraga, odnosno da se preslušaju neprivilegovani telefonski razgovori osuđenog Karadžića u proteklim danima, uključujući i 1. maj. Također izdato je odobrenje ovlaštenom službeniku da u buduće provjerava svaki Karadžićev razgovor. Klub Bošnjaka u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona na današnjoj hitnoj sjednici, umjesto dosadašnje predsjedavajuće Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona Amire Hadžić, zastupnice stranke Demokratske akcije i Zavidovića, izabrao je njenog stranačkog kolegu Ćazima Huskića iz Žepča. Huskić će biti novi kandidat Kluba Bošnjaka za predsjedavajućeg ili zamjenika predsjedavajućeg Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona,
a naknadno će glasanjem o tome odlučiti sva tri člana radnog predsjedništva, u kojem su još i Srbin Mladen Cimikić iz SDP-a, Hrvat Ivo Tadić iz HDZ-a. S obzirom na političku raspodjelu, Huski će biti novi predsjedavajući Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Nova lokacija za smještaj centra za migrante i izbjeglice na području grada Bihaća bit će poznata sutra kada će se održati sjednica gradskog vijeća grada Bihaća. Jedna od mogućih lokacija mogla bi biti na Izačiću u blizini istoimenog graničnog prijelaza i granice s Hrvatskom u mjestu Meljinovac. Gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić je na kolegiju jučer prezentirao i lokacije Vučjak i Baljevac. Planirano je da konačno rješenje za centar bude prezentovano do 17. maja. Otvaranjem nove lokacije Mira Libira će biti zatvorene. Lokacije će biti van naseljenih mjesta i bliža granici sa Hrvatskom. Cilj je smanjiti migrantski pritisak na urbane dijelove Bihaća i Velike Kladuše. Premijer bosansko-hercegovačkog entiteta RS-a Radovan Višković izjavio je danas da vlada RS-a neće do kraja maja tužiti Federaciju BiH i Upravu za indirektno oporezivanje, kako bi, najavljivali su, na taj način zaštitili i budžet RS-a i građane zbog štete koju trpi ne raspodjelom sredstava od PDV-a. Takav dogovor je, kaže, postignut nakon razgovora s federalnim premijerom Fadilom Novalićem, ali da je po zakonu dužan da podnese tužbu i zaštiti budžet RS-a nakon maja. Predsjednik vlade Republike Srpske izjavio i da formiranje rezervnog sastava policije Republike Srpske teče prema planu i da će se uskoro pred parlamentom naći prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o policiji i unutrašnjim poslovima, kojim je predviđeno njegovo formiranje. Poglavar Katoličke crkve Papa Franjo doputovao je danas u Skoplje u svoju prvu posjetu Sjevernoj Makedoniji u pokušaju da ohrabri napore ove zemlje da se integriše u evropske institucije. Njegov dolazak uslijedio je poslije rješavanja višedecenijskog spora sa Grčkom povodom imena ove zemlje i izbora proevropski orijentisanog predsjednika. Papa Franjo je po dolasku na skopski aerodrom automobilom otišao na razgovor sa odlazećim predsjednikom Đorđem Ivanovim, a sastao se i sa premijerom Sjeverne Makedonije Zoranom Zajevom. Poglavarimo Katoličke crkve je služio misu na centralnom trgu Makedonija u Skoplju pred oko 15.000 građana ove zemlje i hodočasnika iz inostranstva. Ostanite i dalje uz centralne vijesti jer u nastavku donosimo. Kancelarija za prevenciju korupcije do 1.7. počinje sa radom. Distrikt za troškove javne rasvjete godišnje izdvoji 2 miliona maraka. Nakon što je Skupština Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine usvojila zakon o formiranju Ureda za prevenciju korupcije, usvajanjem budžeta stvorili su se svi preduslovi kako bi se Kancelarija za prevenciju korupcije formirala u Brčkom. Budžetom je planirano da Kancelarija počne sa radom od 1. jula ove godine. Ono što je ostalo još u obavezi naše lokalne zajednice, odnosno Skupštine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, to jeste komisije, jeste da imenuje po javnom konkursu direktora ove kancelarije kao i njegove zamjenike, dok ostale zaposlenici će biti izuzeti iz zgrade vlade, odnosno iz struktura vlade Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine koji se nalazi u sklopu kancelarije gradonačelnika, odnosno odsjek za ured za žalbe i pritužbe građana. Osnovni zadatak ove kancelarije jeste rad na prevenciji, znači korupcije, provođenje akcijnog plana i niza drugih strategijskih dokumenata koji su predvidjeli na nivou državnom kao i na lokalnom nivou, tako da će oni imati puno posla i aktivnosti kako bi radili na preventivnom radu kako zaposlenika u organima javne uprave, tako i sa nastaviti dobru saradnju sa građanima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Uvođenje LED rasvjete na području distrikta jedan je od prioriteta lokalne vlasti. Troškovi javne rasvjete godišnje iznose 2 miliona maraka, dok njeno održavanje distrikt košta 300.000 maraka. Prema posljednjoj evidenciji na području Brčkog distrikta nalazi se oko 20.000 svjetiljki. Ukoliko bi postojeće svjetiljke bile zamijenjene LED rasvjetom, ušteda električne energije bi iznosila 65%. Za potrošnju električne energije u ovoj godini smo planirali preko 2 miliona maraka. To su sredstva koja se namiruju iz budžeta i mi smatramo iskreno da je to prevelika cifra koju Brčkog distrikt plaća
I to je bio jedan od motiva i razloga zbog koji smo i pokrenuli priču o privatnom partnerstvu i zamjeni u LED rasvjetu. Održavanje javne rasvjete trenutno je u nadležnosti javnog preduzeća Komunalno Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. Međutim, realizacijom ovog projekta privatni partneri koji budu najkompetentniji bit će zaduženi za održavanje iste. Radi se o milionskom projektu, ali se radi i na velikim uštedama. Mi očekujemo da bi tim projektom, i to je ona intencija koju odjeljenje i pokušava da ostvari, da smanjimo potrošnju, da izbjegnemo troškove održavanja i da od ušteda namirujemo privatnog partnera, ali da od ušteda ostaje dio sredstava i Brčko distriktu. Postojeće svjetiljke bit će zamijenjene LED sijalicama početkom sljedeće godine. Zamjena neće ići fazno, nego u kompletu za područje cijelog distrikta u roku od 6 mjeseci. Građani Istanbula sinoć su izašli na ulice nakon što je Turska izborna komisija na zahtjev vladajuće stranke AKP poništila izbore za gradonačelnika Istanbula i naredila ponavljanje glasanja. Odlukom izborne komisije poništeni su rezultati izbora na kojima je kandidat Turske opozicione republikanske narodne stranke Ekrem İmamoğlu proglašen za gradonačelnika Istanbula. On je putem saopštenja na televiziji potvrdio da će biti na listi na ponovljenim izborima koji će se održati 23. juna. Njegov glavni protivnik Binali Yildirim iz vladajuće partije Pravde i razvoja, predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana, također je najavio da će se ponovo kandidovati za gradonačelnika najvećeg turskog grada. Nezadovoljstvo građana zbog odluke da se ponove izbori u Istanbulu rezultiralo je protestima u dijelovima tog grada. Slijedi još svjetskih aktualnosti. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan kazao je kako je na lokalnim izborima u Istanbulu bilo nezakonitosti nakon što je izborno tijelo Turske naložilo njihovo ponovno održavanje. Govoreći na sastanku svoje stranke APK, Erdoğan je kazao kako je ponovno glasanje najbolji korak za Tursku. On je kazao i kako su postojale nezakonitosti u glasanju, te da je ponavljanje izbora važan korak za jačanje demokratije. Gradonačelnik Istanbula Ekrem İmamoğlu nazvao je izdajom odluku izborne komisije o poništenju njegovog izbora na čelo grada, nakon žalbe koju je podnijela Partija pravde i razvoja predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdoğana. İmamoğlu je nakon što je izborna komisija odlučila poništiti izbore na kojima je 31. marta pobijedio, rekao kako su oni koji u ovoj zemlji donose odluke možda počinili izdaju. On je pozvao svoje pristaše da se ne predaju, poručivši da će zajedno pobijediti. Evropska unija je saopštila da je zaštita slobodnog, poštenog i transparentnog izbornog procesa suštinska za svaku demokratiju i da je to u srcu odnosa Unije sa Turskom. Opravdanje za ovu odluku sa dalekosežnim posljedicama doneseno u visoko politizovanom kontekstu treba da bude bez odlaganja stavljeno na uvid javnosti, navodi se u tekstu. U saopštenju se dodaje da Unija očekuje od turskih vlasti poziv međunarodnim posmatračima za praćenje ponovljenih izbora. Dvojica Reutersovih novinara koji su bili zarobljeni u Mjanmaru zbog izvještavanja o etničkom čišćenju Rohinja muslimana pušteni su iz zatvora u kojem su proveli više od 500 dana. 33-godišnji Valon i 29-godišnji Kiasoun su uhapšeni u decembru 2017. godine i optuženi su za kršenje zakona o službenoj tajni, te su smješteni u zatvor Insein u Yangonu. Pušteni su u okviru amnestije koja je proglašena za 6520 zatvorenika zahvaljujući odluci predsjednika Vina Mjinta. Oprost predsjednika dobili su nakon 16-mjesečnog pritiska na njega koji su vršile strane vlade, diplomate i organizacije za ljudska prava, pa čak i vjerske ličnosti. Od hapšenja prije 511 dana, oni su postali simbol važnosti slobode medija širom svijeta.
Toliko u ovom izdanju centralnih vijesti. Gledajte nas ponovo sutra u isto vrijeme.